Rekli su se neporaženi, nastavivši svoju seriju dobrih igara. Ovo je inače šesti susret za redom s kojeg Mostarci izlaze dignute glave. U ovoj uspješnoj seriji osvojili su 14 bodova, što je malo kojoj ekipi pošlo za rukom. U Srebrniku Rođeni su igrali neriješeno 0-0 sa ekipom Gradine, iako su imali prilike da se vrate i sa 3 boda. Bod sa ovog gostovanja pomogao je Veležu da se na tabeli popne za jedno mjesto. Dva kola prije kraja jesenjeg dijela Mostarci se nalaze na trećem mjestu sa 24 osvojena boda. Uspjesi fudbalera postidili su sve skeptike prema ovom klubu i ovoj generaciji mladih fudbalera, koji su po ko zna koji put pokazali kako se brani boja kluba i grada. U narednom kolu Velež na svom terenu dočekuje trenutno prvoplasiranu ekipu prvenstvu Kakanjskog Rudara, što je povod da svi ljubitelji nogometa na ovim prostorima dođu na stadion u Vrapče i nagrade igrače za dosadašnje igre u prvenstvu, te im pomognu da ostvare novu pobjedu, čime bi se učvrstili u vrhu. U lokalnom derbiju drugoligaša Bjelopoljac i Lokomotiva podijelili su bodove. U Bijelom polju ove dvije ekipe igrale su neriješeno 2-2. Za oni koji to nisu imali prilike vidjeti, prikazat ćemo najzanimljivije detalje sa utakmice 12. kola prve Premijer lige Bosne i Hercegovine između ekipa Veleža i Lukavca. Da se od gotovog može napraviti veresija, dokazali su to fudbaleri Veleža u susretu sa ekipom Lukavca. Tek što se krenulo sa centra, u drugoj minuti Velež dolazi u vodstvo. Nakon centra šuta Bebanića, slabu intervenciju golmana Šabanovića najbolje koristi Obad i dovodi domaće u vodstvo. U 19. minuti ekipa Lukavca ostaje sa 10 igrača, nakon što je golman Šabanović igrao rukom van svog 16-terca. Upravo iz tog prekida Čemalović prizemnim udarcem postiže gol i primorava golmana Bukvara, koji je tek ušao u igru, da vadi loptu iz svoje mreže. Gosti iz Lukavca u 46. minuti su imali najizgledniju priliku, kada najprije udarac Sirovice brani golman Dizdarević, a potom i Ibrakovićev udarac sa same gol linije izbacuje Teletović. U nastavku, već u 3. minuti, Velež povećava vodstvo na 3-0, nakon što je Bebanić sa oko 25 metara ovako matirao golmana Lukavca Bukvara. Od tada, iako sa 10 igrača, ekipa Lukavca bila je premoćnija na terenu, dok su se domaći zadovoljili stečenim vodstvom. U 73. minuti, nakon greške Teletovića, Sokić uspjeva smanjiti vodstvo Veleža na 3-1. A 3 minute prije kraja meča, nakon centaršuta Sokića, usamljen u 16-tercu je Ibraković, koji neometan glavom smanjuje na 3-2 i postavlja konačan rezultat utakmice. Utakmice na stadionu u Vrapčićima prisustvovalo je oko 1500 gledalaca, a svoj arbitarski posao dobro je obavio glavni sudija Salim Prolić iz Sarajeva sa svojim pomoćnicima.